Predstavnici dve italijanske firme Nova Linija i Delta Italija posetili danas Šid. Tokom posete obavili razgovore sa predsjednikom opštine Predragom Vukovićem i njegovim saradnicima o vrednoj investiciji u našem gradu po kojoj bi bila izgrađena fabrika za izradu donjeg dela cipela. To bi bila jedna investicija oko 4-5 miliona eura u razdoblju od 2-3 godine. Samo u mogućnosti zaposlenja od 150 do 250 zaposlenih u samom startu sa mogućnošću povećanja broja zaposlenih. Nadam se da će u narednih 20 dana ovaj moći doneti finalnu odluku, ovisno o razvojne agencije Srbije, znači od odgovora razvojne agencije Srbije. Italijanski partner trenutno vodi razgovore i sa Razvojnom agencijom Srbije o podsticajima koje bi mogli da dobiju za otpočinjanje ove proizvodnje u Šidu. Ovo je inače drugi susret italijanskog investitora sa predsjednikom opštine Šid. Ovo je velika stvar za opštinu Šid. 150 radnih mjesta u samom startu je za nas ogromno. Mi ćemo kao lokalna samouprava dati sve od sebe da investitori ostanu ovdje, da otvore fabriku i da Šid krene napred. To je preduslov svega, boljitka života naših građana, omladine naše da ostaje u Šidu i ja se nadam da će ovo biti pozitivno završeno i ponovno ponavljam, sve od sebe ćemo dati da to ostvarimo.